Prošli vikend bio je vikend kontrabasa u prvom planu festivala, sam instrument, ali predstavljeni su i izvođači koji su ujedno i vrhunski muzički autori. Bas Passion je ponudio dozu muzičkih neočekivanosti za publiku, dok je mladim kontrabasistima omogućio saradnju sa izuzetnim solistima koji su održali majstorske radionice. Zato što su njihove priče različite, zato što su žanrovi muzike koje sviraju različiti, zato što su njihova iskustva životna različita, dakle odakle su krenuli, dokle su stigli, uz koliko rada, napora, muke, zalaganja i tako dalje. Dakle, sve je to utkano u ono što oni sada rade i na taj način mogu zapravo da budu i zanimljivi i korisni mnogima. Nenad Vasilić, priznati džez muzičar, imao je zahtevan zadatak da svojim improvizacijama za solo kontrabas drži pažnju publike i predstavi svoj doživljaj etnomuzike sa prostora Balkana. Spektakularnu završnicu doneli su Renato Garcia Fons i pijanista Dorantes.